الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. السلام عليكم poštovana braćo i uvažene sestre. Hvala Allahu dželle šanuhu koji nam je olakšao pa smo ispostili još jedan dan mjeseca Ramazana. Današnji ramazanski nasihat počet ćemo sa hadisom Allahova poslanika alejhi selam kojeg prenosi Huzejfe. Naime, Huzejfe jedne prilike rekao: svi su pitali Allahova poslanika o dobru, a ja sam ga pitao o zlu, bojeći se da me ne snađe. Pa jedne prilike pitao Allahova poslanika sallallahu alejhi selam: Allahov poslaniče, šta je to grijeh? Pa me Allahov poslanik alejhi selam dao interesantnu definiciju grijeha, kada je rekao: grijeh je ono što ti se koleba u prsima, što ti ne da mira, a ne želiš da zato ljudi saznaju, pa makar ti to ljudi odobravali. Mi danas, draga braćo, živimo u vremenu gdje većina ljudi živi dva života. Jedan javni i tajni život. Ono što pokazuju javno svijetu i ono što u stvari oni jesu. Kada je Omer ibn Khattab došao na mjesto halife, Osman ibn Affan je tada rekao: tako mi Allaha, on je čovjek čija je nutrina ista kao njegova vanština. To jest ono što krije u svojim prsima, to je na njegovom jeziku. Zato, draga braće i uvažene sestre, kad god pomislimo da učinimo neko djelo, razmislimo da li bismo učinili to djelo ako nas ljudi vidi. A onda se sjetimo da nas Allah Dželešanu uvijek vidi. Nažalost, vrlo često zaboravimo na tu činjenicu. Kada se osamimo daleko od ljudskih pogleda, zaboravimo na činjenicu da nas Allah Dželešanu uvijek vidi. Zaboravimo na činjenicu da nas Allah uvijek vidi. Interesantna je predaja koja se navodi da će na sudnjem danu doći čovjek, vjernik, koji je činio dobra djela, ali je činio grijehe, ali tajno. Krio bi se od ljudi kada bi činio grijehe. Pa će doći na sudnji dan, pa će mu gospodar svjetova reći: o robe moj, sakrio se od ljudi, krio si se, jel, od ljudi dok si činio grijehe. Sakrio se od hatora ljudi, ali kaže: zar si mene učinio najmanje vrijedni? Znao si da te ja gledam. Ali te to nije spriječilo da učiniš grijeh. Pa će kaže Allahov poslanik alejhi selam: taj čovjek se istopiti od stida pred gospodarom svjetova. Pa će reći: gospodaru, zaista je džahennemska vatra blaža od stida od tebe. Zato, draga braćo, iskoristimo ovaj mjesec Ramazan. Iskoristimo ovaj mjesec Ramazan da izgradimo svijest da nas Allah Dželešanu uvijek vidi. Pa ja molim Allah Dželešanu da nam olakša post u ovim mubarek danima, da primi ibadete u ovom mubarek mjesecu. Amin rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.